Na konkursu programa podrške podizanju inovacionih kapaciteta jedinica lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije, opštini Kanjiža dodeljeno je 20 miliona dinara za osnivanje i opremanje IT centra po najmodernijim evropskim standardima, koji će se nalaziti u zgradi Doma omladine. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović obišao je Kancelariju za mlade u Kanjiži i tom prilikom uručio ugovor o finansiranju projekta. I u malim centrima želimo da mladi i zreli imaju mogućnost da otvore svoju start-up kompaniju, da ovdje započnu svoj inovacioni biznis, jer nema trenutno nijedne druge grane koja se razvija toliko brzo kao što se razvijaju inovacije i nove tehnologije. U ovoj godini će izvoz svega što je vezano sa digitalizacijom, inovacijama, IT-em i proizvodi i usluge i servisi dostići 2,6 milijardi evra, što je istorijski maksimum i što je mnogo više nego bilo koja druga grana privredna u Srbiji. A naravno, želim da kažem da su i plate u IT sektoru, u svem onome što je vezano za inovacije, mnogo veće nego u bilo kojim drugoj grani danas u Republici Srbiji. I budućnost je u novim tehnologijama i siguran sam da će ovaj inovacioni startup centar koji će ovdje biti otvoren za nekoliko mjeseci pomoći da mladi ostanu ovdje, da ovdje razvijaju svoj biznis, da ne idu u druge gradove, a bit će integrisani u sistem sa 25 drugih startup inovacijnih centara u Srbiji, sa 4 tehnološka parka u Srbiji i sa svojim kolegama također u inostranstvu. Šef poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara Balint Pastor i predsjednik opštine Kanjiža Robert Fejstamer složili su se da je projekat OZ Smart City Center od izuzetnog značaja za razvoj omladine i podrške preduzetništva u opštini. Ono što ja smatram najbitnijim to je da će ovaj projekat nakon realizacije doprineti ostanku mladih ovdje u Kanjiži. Ovaj projekat koji ima naziv OZ Smart City Info Hub kazuje sve, znači ovdje će biti uslovi za razvoj IT biznisa i mladi neće morati da odu iz Kanjiže. Nama je jako bitno da smo podigli na jedan veći nivo saradnju sa omladinom i preko ovih donacija od 20 miliona dinara nadam se da za kraj godine, znači negde u novembru, decembru, moći ćemo i fizički da otvorimo ove, ajde kažem, virtuelne i fizičke kancelarije gde će mladi ljudi i uopšteno ljudi koji se bave sa informatikom moći na jednom mestu da zajedno razmišljaju, zajedno rade i osnažuju našu malu zajednicu ovde u opštini Kanjiža. Prema rečima ministra Popovića, u proteklih 6 godina u velike naučno-tehnološke parkove pri univerzitetskim centrima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu uloženo je preko 100 miliona evra. On je objasnio da je cilj osnivanja IT centara u malim sredinama pružanje mogućnosti mladima za razvijanje sobstvenog biznisa i rad na inovacijama i novim tehnologijama bez potrebe za selidbom u veće ekonomske centre, te da je ovo također i prilika za privlačenje kompanija iz okruženja. IT sektor je, kako je naglasio, jedan od najbrže rastućih privrednih grana u Srbiji, a Srbija ima kvalitetne stručnjake u oblasti inovacija i novih tehnologija, zaključio je sagovornik. Javno-komunalno preduzeće 7. oktobar obaveštava stanovništvo da će u sredu 1. juna vršiti očitavanje stanja gasomera. Mole se potrošači da omoguće radnicima pristup gasomerima ili da sami očitaju stanje i istaknu na vidnom mestu ili da jave na broj telefona 83696. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 197 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 20,8 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra najavljuju kišu sa pljuskovima u jutarnjim časovima, dok se tokom ostatka dana očekuje delimično oblačno, ali toplo vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 13 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 27 stepeni. Duvaće severozapadni vetar jačine do 13 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 66%. Intenzitet UV zračenja bit će visoki, dostići će vrednost 7 UV indeksa.
Povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolesnicima kao i asmatičarima u jutarnjim satima. Opreznost se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju.